Za 4 mjeseca ove godine evidentirano je 2921 krivično djelo ili 348 manje nego u istom periodu lani, a nadležnim tužilaštvima je podneseno 2498 izvještaja protiv 2308 lica. Ukupna rasvjetljenost krivičnih djela iznosi 78,3%, dok je rasvjetljenost po nepoznatom počiniocu skoro 60%, rekao je zamjenik direktora Policije Republike Srpske Radomir Domuzin. Najznačajnija su krivična djela opšte kriminaliteta, svakako je tu 2418 krivičnih djela, zatim krivična djela privrednog kriminaliteta 296, krivična djela za bezbjednost saobraćaja 127 i krivična djela koja se odnose na zloupotrebu opojnih droga 80 krivičnih djela. Za izvršena krivična djela tužilaštvima je podneseno 2408 izvještaja protiv 2308 lica. Od toga je 633 povratnika, što je za 2% manje odnosno isti period prošle godine. U prva 4 mjeseca ove godine rasvjetljen je značajan broj krivičnih djela iz prethodnih godina, među kojima je Domuzin naveo 8 razbojništava počinjenih od 2004. do 2011. godine na štetu banaka, pošte i drugih pravnih lica, kao i 3 krivična djela iz 2008. i 2009. godine u kojima su počinioci koristili eksplozivne naprave. Posla je bilo i za Republičko tužilaštvo. Republičkom tužilaštvu, posebnom odjeljenju za suzbijanje korupcije organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminaliteta Banja Luka, podnesen izvještaj protiv inspektora Poreske uprave zbog osnova sumnje da je u 2016. godini izvršio krivično djelo primanje mita. Republičkom tužilaštvu, posebnom odjeljenju za suzbijanje korupcije i najtežih oblika organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminaliteta Banja Luka, podnesen je izvještaj po otkrivanju izvršioca sa inicijalima DI i još 2 NN lica zbog postojanja osnova sumnje da su 2016. godini na magistralnom putu Banja Luka, Paljnjavor, Derventa izvršili krivično djelo organizovani kriminalitet, a u vezi sa krivičnim djelom razbojništva. U prvom kvartalu ove godine u Srpskoj su smrtno stradala 164 lica ili 16,8% manje u odnosu na prva 4 mjeseca prošle godine. Od ukupnog broja smrtno stradalih lica, 3 su stradala kao žrtve ubistva, 9 usled požara i eksplozija, 22 lica u saobraćajnim nezgodama, 60 usled zadesne smrti, dok je 70 lica izvršilo samoubistvo.